Lider Demokratskog narodnog saveza Nenad Nešić ući će u trku za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, dok će potpredsjednik ove stranke Radislav Jovičić biti kandidat za predsjednika Republike Srpske. U DNS-u kažu da nije bio moguć dogovor sa PDP-om i SDS-om i da će zato na predstojećim izborima nastupiti samostalno. DNS će kao treća partija po snazi ići svojim putem, svoje političke ciljeve. Mi smo parlamentarna stranka na nivou Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. Imamo kapacitet i normalno da bi trebali zbog svojih članova da izađemo sa kandidatima. U opozicionim PDP-u i SDS-u smatraju da je odluka DNS-a da ide sa svojim kandidatima za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine i predsjednika Republike Srpske ishitrena. Neočekivan je ovaj stav DNS-a što se na Srpskoj demokratskoj stranci tiče, jer nije ni bilo nikada zvanični razgovor, jako je dogovoreno da opozicione stranke i DNS, PDP i SDS i Slovenska partija Srpske razgovaraju i dogovaraju i kandidata i nastupaju izborima. PDP je već predložio kandidata za jedno od dvije inokosne pozicije, našu Jelenu Trivić, i očekujemo da kolege iz SDS-a daju drugu kandidata i da tom zajedničkom tandemu idemo na izbore i pobjedimo aktuelni režim Milorada Dodika i SNSD-a, i sve ostalo je za nas u suštini podrška vladajućem režimu. Politički analitičar Tanja Topić smatra da bi za opoziciju u Republici Srpskoj bilo dobro da na izborima nastupi jedinstveno i bez rasipanja glasova, ali da to očito nije moguće jer SDS i PDP nemaju povjerenja u Demokratski narodni savez zbog dugogodišnjeg učešća ove stranke u vlasti. DNS kao opoziciona partija postao je tačka sporenja unutar pojedinih opozicionih partija i među članovima tih političkih partija. Tako da je zapravo vrlo teško vidjeti kome će ova situacija donijeti profit. Izbori se bliže, a opozicione partije u Republici Srpskoj se sve više udaljavaju jedna od druge. Gotovo je sigurno da će predstojeće izbore dočekati razjedinjene.